Dobar vam dan, poštovani gledaoci, u vestima Marša za ponedeljak 27. april. Moje ime je Danijela Dovečer, a za sam početak gledamo neke od najvažnijih informacija dana. Svečana sednica vlade u rudarskom basenu Kolubara povodom prve godišnjice rada. Preminula i sedma žrtva salmonele iz doma za stare u Vraniću. Broj poginulih u zemljotresu u Nepalu prema najnovijim podacima povećao se na 3700 ljudi. Ukrajina uvela sankcije protiv 35 ruskih političara, uključujući i Vladimira Putina. Deca sa autizmom uskoro će moći da izraze većinu svojih potreba. Novak Đoković neće igrati na turniru u Madridu. Ovo su vesti Marša. Srbija jednoglasno je danas usvojila izveštaje o jednogodišnjem radu, a premijer Aleksandar Vučić je poručio da je u protekloj godini u zemlji pokrenuta investicija u infrastrukturne projekte u vrednosti od preko 4 milijarde evra. Inače, svečana sednica je održana pod vedrim nebom na kopu Tamnava, Zapadno polje, u rudarskom basenu Kolubara, koji je bio najviše poplavljen tokom prošlogodišnjih poplava. Vučić je najavio dalje reforme i još odlučniju borbu za bolji život svih građana, ističući da su dugoročne investicije jedini način da se u potpunosti povrati ekonomska snaga Srbije, a što će dovesti do novih radnih mesta i delatnosti. Vučić je rekao i da je novčanik Srbije danas zdraviji nego pre godinu dana, da će deficit budžeta i na kraju aprila biti upola manji od prethodno planiranog oko 30 milijardi dinara. Kabinet koji vodi će, kako je rekao, nastaviti da radi i donosi teške odluke koje su neretko bile smele i hrabre u političkom smislu. Premijer je, zatvarajući svečanu sednicu održanu na površinskom kopu Tamnava, Zapadno polje u rudarskom basenu Kolubara, zahvalio građanima Srbije na poverenju koje su joj ukazali, istakavši da je vlada donosila teške odluke koje su neretko bile smele i hrabre u političkom smislu. Grešili smo, u to nema sumnje, ali one ko radi, taj i greši. Međutim, važno je da nastavi da radi, da ustane, da se podigne i to će biti naš princip i u budućnosti, poručuje Vučić. Prema njegovim rečima uvek će biti bezbroj zamjerki onih koji češće vide problem, ali je ukazao na činjenicu koliko je toga obnovljeno od štete nastale u prošlogodišnjim majskim poplavama, koliko je došlo investitora, koliko je fabrika obnovljena i otvorena. Vučić je najavio političke reforme u okviru kojih će biti smanjen broj poslanika u Skupštini Srbije sa sadašnjih 250 na 125 do 150. Parlament i vlada, rekao je premijer, moraju da postanu mesto gde se neće štititi privilegovani, već gde će poslanici i ministri da štite svoj narod. Prema njegovim rečima, političke reforme će obuhvatiti i pitanje izbornih zakona kako bi se očuvao demokratski sistem. Socijaldemokratska stranka organizovala je danas povodom godišnjice rada vlade premijera Aleksandra Vučića akciju 12 meseci vlade, 12 neispunjenih obećanja, čiji je cilj prema rečima potpredsednika SDS-a Marka Đurišića da građani budu upoznati sa stvarnim rezultatima vlade. Kad je ova vlada počela da radi, obećali smo da ćemo pored kritike ponuditi rešenja za probleme. Danas građanima nudimo drugačiju ekonomsku politiku, prave društvene reforme u oblasti obrazovanja i pravosuđa, rekao je Đurišić novinarima u Knez Mihajlovoj ulici. Prema njegovim rečima, najveći problem aktuelne vlade leži u nekompetentnosti njenih članova. Ta nesposobnost je dovela do štrajka prosvetnih radnika, štrajka advokata, urušavanja sistema odbrane, loše ekonomske politike, napada na nezavisne institucije, gušenja medija, cenzure i autocenzure. Ova vlada je došla na vlast zahvaljujući lažima i opstaje na njoj zahvaljujući lažima, kazao je Đurišić. Upitan zašto SDS nije učestvovala na mitingu koji je Demokratska stranka održala u subotu u Beogradu, Đurišić je kazao da je SDS prava opozicija na svim nivoima koja želi da razgovara sa građanima, a ne da troši energiju na organizovanje mitinga. Akcija 12 meseci vlade, 12 neispunjenih obećanja, održana je simbolično u 5 minuta do 12 u više gradova Srbije, među kojima su Novi Sad, Subotica, Zrenjanin, Sremska Mitrovica, Požarevac, Paraćin, Zaječar, Niš, Pirot, Leskovac i Vranje.
Posle više od dva meseca bojkota, poslanici liste Srpska danas su ponovo u klupama kosovskog parlamenta na sednici povodom Dana nestalih lica, a srpski ministri na radnim mestima, kao i zamenik premijera Branimir Stojanović. Potpredsjednica Skupštine Kosova, poslanica liste Jasmina Živković, rekla je Tanjugu da su se predstavnici liste Srpska vratili u kosovske institucije s obzirom da je postignut dogovor o sprovođenju koalicijenog sporazuma. Ona je podvukla da će Srpska punom snagom raditi i sprovoditi ono što je dogovoreno. Živković je također naglasila da će srpski poslanici u Skupštini Kosova maksimalno biti angažovani kako bi srpski narod na Kosovu video korisne promene. U Užičkoj opštoj bolnici noća se preminula Radmila Papić, 79, iz Užica koja je bila zaražena salmonelom u domu za stare u Vraniću, izjavila je Tanjugu direktorka Užičke bolnice Jelena Raković-Radivojević. Papićeva je u Užičku bolnicu primljena 18. aprila u teškom stanju. Mi smo radili sve što je bilo u našoj moći, ali ona je, nažalost, preminula noćas od posljedice salmonele, rekla je Rakočevićeva. Papićeva je bila korisnik doma za stare u Vraniću kod Čačka, ali je kao užički osiguranik posle zaraze salmonelom prebačena na lečenje u opštu bolnicu Užice. Ona je sedma žrtva salmonele u domu u Vranićima, u kome je 16. aprila proglašena epidemija. Haški tribunal odbacio je ponovljene optužbe lekara Vojislava Šešelja da je lider radikala u sudskom pritvoru u Scheveningenu, no neadekvatno i nepravovremeno lečeno tumora. Pozivajući se na nalaz dvojice nezavisnih eksperata iz Holandije ili Belgije, zamjenica sudskog sekretara Kate McIntosh naglasila je u internom dopisu sudijama i predsjedniku tribunala da je lečenje lidera radikala bilo potpuno u skladu sa nacionalnim i međunarodnim uputstvima, prenosi Beta. Spoljna revizija Šešeljevog lečenja, koju je tribunal naručio posle optužbi njegovog lekarskog tima, predvođenog Milovanom Bojićem, pokazala je, navodi se u dopisu, da je Šešelj dobio primerenu medicinsku negu tribunala i da primedbe srpskih lekara nisu zasnovane na informacijama iz istorije bolesti koja im je bila stavljena na uvid. McIntoshova je primetila da je Bojićev tim u 100 optužbe izneo i pre nego što je imao uvid u kompletan Šešeljev medicinski dosije, te da ni 5 meseci posle toga nije sud uputio nikakve preporuke o poboljšanju terapije, iako je na to bio obavezan prema pravilima tribunala. Policija je danas u Subotici i Novom Sadu privela 8 osoba, 2 carinska službenika i 6 pripadnika organizovane kriminalne grupe zbog sumnje da su oštetili državni budžet za skoro 1 milion evra, saopštila je Uprava carina. Kako se navodi, osumnjičeni pripadnici kriminalne grupe su od decembra 2012. godine do decembra 2014. iz Mađarske i Slovačke prokrijumčarili televizore i drugu tehničku robu u ukupnoj vrednosti od oko 2,8 miliona evra preko graničnih prelaza Horgoš i Kelebija. Ta organizovana grupa iz Čuruga, čije su aktivnosti praćene 6 meseci, bavila se krijumčarenjem televizora i druge tehničke robe iz zemalja Evropske unije, odnosno iz Mađarske i Slovačke. Oni su, kako se navodi, kupovali pomenutu robu u navedenim zemljama, a potom za nju tražili i dobijali povraćaj PDV-a u Mađarskoj. Svi osumnjičeni su privedeni u tužilaštvo za organizovani kriminal radi saslušanja, a potom će im biti određen pritvor u trajanju od 48 sati, dodaje se u saopštenju. Raste broj žrtava razornog zemljotresa u Nepalu. Najmanje 3700 osoba je poginulo, a oko 6500 ljudi povređeno. Konačni bilans žrtava zavisit će od stanja u ugroženim planinskim selima, do kojih spasioci još pokušavaju da stignu. Poslati su helikopteri za spasavanje 150 planinara koji su blokirani na Mont Everestu. Rameshwar Dangal, koji rukovodi akcijom spasavanja u Nepalu, rekao je da je više od 6500 ljudi povređeno u zemljotresu, prenosi Beta. Prema zvaničnim podacima, oko 90 ljudi stradalo je od zemljotresa u Kini i Indiji. Konačni bilans žrtava zavisit će od stanja u ugroženim planinskim selima, do kojih spasioci još pokušavaju da stignu. Rukovodilac okruga Gorka, koji je blizu epicentra, ističe da im je pomoć očajnički potrebna. Oko 90% vojske radi na pronalaženju i spasavanju ljudi, naveo je on, dodajući da su svi napori usmereni na spasavanje ljudskih života. U Katmandu, koji je najviše pogođen, počeli su da pristižu međunarodni spasilački timovi, kao i humanitarna pomoć za prestrašen narod koji noću provodi na ulicama, prenosi AFP.
Ekipe opremljene teškim alatima za rezanje u pratnji pasa tragača stalno sleću na aerodrom van grada, koji je jedini u funkciji jer je glavni aerodrom oštećen u potresu. U susjednim zemljama oko 90 ljudi je izgubilo život, uključujući najmanje 67 u Indiji i 20 u Kini. Predsjednik Ukrajinskog parlamenta Vladimir Grojsman potpisao je dekret o uvođenju sankcija protiv 35 ruskih političara, uključujući ruskog predsjednika Vladimira Putina. Poslanici Vrhovne rade su pomenuti dekret usvojili 22. aprila sa 256 glasova za, a predsjednik Vrhovne rade da je danas potpisao prenose ruski i ukrajinski mediji. Grojsman je potpisao dekret kojim se Ukrajinskom savjetu za nacionalnu bezbednost i odbranu preporučuje da uvede sankcije određenim ruskim građanima, uključujući predsjednika, javio je danas TASS, pozivajući se na pres-službu Ukrajinskog parlamenta. Reč je o 35 pojedinaca koji su po ukrajinskim poslanicima vezani za hapšenje ukrajinskog pilota Nadžede Savčenko. Savčenko je optužen za umešanost u pogibiju dvojice ruskih novinara Igora Kornekulja i Antona Vološina, prošlog leta u Donbasu, i za ilegalni prelazak ruske granice, podsjeća TASS. Spisak osoba za koje su preporučene sankcije uključuje ruskog predsjednika Vladimira Putina, prvog zamenika šefa kabineta predsjedničke administracije Vjačeslava Volodina, predsjedničkog savjetnika Vladislava Surkova, predsjednika Državne dume Sergeja Nariškina i direktora Federalne službe bezbednosti Aleksandra Bortnikova. Na spisku su i predsjednik odbora za međunarodne odnose Dume Vladimira Markina, šefa ruske delegacije pri Savetu Evrope Alekseja Puškova i drugi. U dekretu koji je usvojila Rada ne iznosi se o kakvim je tačno sankcijama reč. Pratite Vesti Marša, u nastavku pogledajte i ove teme. Grupa studenata osmislila komunikator za izražavanje potreba autistične dece. U ovogodišnjem prolećnjem čišćenju grada bit će uklonjeni i grafiti. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Interno. Preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060 1313 939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120.
kafe pizzerija Bolero. Jovana Dučića, 1. Grupa studenata Poslovnog fakulteta Univerziteta Singidunum osmislila je komunikator, uređaj uz pomoć kojeg će osobe koje boluju od autizma jednostavno moći da izraze svaku svoju potrebu. Uređaj će nakon prezentacije 22. maja biti besplatan za sve korisnike, a roditelji će imati mogućnost izbora potreba koje su prilagođene svakom detetu pojedinačno. Osobe sa autizmom uskoro će moći da izraze većinu svojih potreba. U ovome će im pomoći aplikacija koju radi grupa studenata Poslovnog fakulteta Univerziteta Singidunum. Osobe sa autizmom će uz pomoć ove aplikacije moći da izraze svoje potrebe, ideje, misli i želje. Korisnik će imati opciju da li želi da jede, pije, da ide negde i ukoliko korisnik izabere da želi da jede, dobit će kategoriju, na primjer voće, povrće, gotovo jelo. Klikom na voće dobit će spisak voća i tako će on svom roditelju ili terapeutu reći šta zapravo želi. Korisnici će imati niz različitih mogućnosti, pa i da izaberu i ono što aplikacijom nije ponuđeno. U svakom trenutku dete će imati opciju ono što želim nije tu i ukoliko se više od 3 puta ponovi to, roditelj će moći da doda tu opciju. Biće moguće povezati komunikator sa mobilnim telefonom roditelja pomoću bežičnog interneta. Aplikacija će zvanično biti prezentovana 22. maja na konferenciji pod nazivom Mreža 2015. Tada će biti podeljeno 15 tableta sa instaliranom aplikacijom i organizovana obuka za roditelje o tome kako da brišu ili dodaju aplikacije u skladu sa potrebama svoje dece. Softver dobijaju oni od nas kao poklon, a tablete za sada prikupljamo sponzore. Nekoliko smo dobili, nadamo se da ćemo do 22. maja dobiti još kako bismo svoj deci omogućili softver sa aplikacijom. Komunikator je zasnovan na upotrebi slika određenih pojmova, pa će tako korisnik njihovim izborom moći da saopšti da li želi da jede, da se igra, pije ili da ide negde. Za sada samo tih 5 opcija, ali naravno postojeća opcija da roditelji sami dodaju neku kategoriju. Aplikacija će biti jednostavna za korišćenje. Korisnicima je potrebno da imaju mobilni telefon ili tablet uređaj, a softver će biti besplatan. Očekujemo da će zainteresovanost za našu aplikaciju biti velika, jer će ona dosta pomoći roditeljima. Također, naš softver će biti besplatan, tako da će svi oni koji imaju problema sa autizmom ili inače probleme u komunikaciji moći softver da preuzmu besplatno. Prolećno čišćenje Valjeva simbolično je počelo 22. aprila i trajeće 2 meseca, a brojni volonteri, organizacije i preduzeća uklanjaće divlje deponije, čistiti korita reke i priobalja, a predviđeno je i uređenje školskih dvorišta, ograda, mostova, fasada, kao i uklanjanje grafita. Tradicionalna akcija prolećnog raspremanja grada počela je simbolično 22. aprila na Dan planete Zemlje, a ove godine, pored čišćenja divljih deponija, korita i priobalja reka, pokrenuta je i akcija uklanjanja grafita, ali i sređivanja ograda u školama i na mostovima. Novu i zanimljivu fasadu dobio je i objekat muzičke škole Živorad Grbić. Muzička škola kao jedna od nekoliko kulturnih institucija, naravno obrazovnih, ali i kulturnih institucija grada, ima i predivnu zgradu. Nažalost, u poslednjih par godina fasada nam je poprilično pretrpela na izgledu zbog velikog broja grafita. Na njoj te smo mi naišli na razumevanje pre svega grada Valjeva, preduzeća Vidrak, da nam pomognu da u okviru ove prolične akcije čišćenja grada i mi našu fasadu dovedemo u stanje koje ova institucija zaslužuje. Ja bih se kao direktor škole u ime kolektiva i đaka škole pre svega zahvalila preduzeću DES kao izvođaču radova i preduzeću Orhideja koji je donirao materijal za ovu lepu akciju koja će zaista ulepšati i spoljašnje zidove muzičke škole s obzirom da se unutrašnjost svakodnevno ulepšava muzikom. Ime, prezime, funkcija? Magistar Suzana Radovanović-Perić, direktor muzičke škole. Živorad Grbić.
Prema rečima direktora javno-komunalnog preduzeća Vidrag Đorđe Milanovića, ove godine akcenat nije samo na uklanjanju divljih deponija i sređivanju rečnih tokova, već će se u školama održati i niz edukativnih radionica na temu ekologije i očuvanja životne sredine. U odnosu na ranije godine očekuje se masovnije učešće pojedinaca i preduzeća u akciji prolećnog raspremanja grada. Ono što je bitno istaći da je sve više i pojedinaca, ali i društveno odgovornih firmi koje se javljaju da uzmu učešće u akciji, da pomognu ovu akciju i ja se nadam da ćemo mi uraditi dosta više od onoga što smo planirali. Akcija prolećnog uređenja grada trajeće do polovine juna mjeseca. Ako bude bilo potrebe, radit će se i duže. Pored javnih službi i građana učestvovaće i pripadnici Vojske Srbije, štićenici kazneno-popravnog zavoda i učenici osnovnih i srednjih škola. Prvi reket sveta Novak Đoković neće igrati ni na ovogodišnjem turniru u Madridu kako bi tempirao formu za Roland Garros, prenose španski mediji. U finalnoj seriji play-off ABA lige Crvena zvezda vodi sa 2-0. Fudbalski savez Srbije i zajednica klubova Jelen Super lige osudili su nerede na derbiju. Srpske košarkašice na Zlatiboru započele su pripreme za evropsko prvenstvo, a u narednom prilogu detaljnije sportski izveštaj. Košarkaši Crvene zvezde pobedili su sinoć u Beogradu ekipu CDVite sa 69-65 i sa 2-0 poveli u finalu play-off ABA lige. Naredni meč između CDVite i Crvene zvezde biće odigran u sredu 29. aprila od 20:30 u Zagrebačkom domu sportova. Fudbalski savez Srbije i zajednica klubova Jelen Super lige najoštrije su danas osudili huligansko ponašanje, vandalske ispade i nemile scene koje su ugrozile bezbednost ogromne većine prisutnih navijača i odigravanje 148. večitog derbija između Crvene zvezde i Partizana. Iz Srbije je još jednom upućena veoma loša slika i prilika domaćeg fudbala u svetske okvire, ističe se u zajedničkom saopštenju. Kako se navodi, osnovni problem je u činjenici da se stvari ne rešavaju. Članovi disciplinske komisije Fudbalskog saveza Srbije u četvrtak 30. aprila analizirat će sve prispele izveštaje i doneće adekvatne odluke i saopštiti kazne. Međutim, zatvaranje stadiona i izricanje finansijskih mera neće iskoreniti uzrok ovog problema koje viđemo u suviše dugom vremenskom periodu, ističe se u saopštenju. Fudbalski savez Srbije smatra da je jedini model borbe na putu iskorenjivanja problema zajedničko delovanje i sinergija apsolutno svih nadležnih organa, i to predstavnika policije, tužilaštva, sudova i fudbalskih organizacija, zajedno planski istrajno do eliminacije zla i povratka fudbala u sportske okvire. Na kraju iz Fudbalskog saveza Srbije poručuju da su sve fudbalske strukture na punom raspolaganju nadležnim državnim organima. Znajući šta želimo da vidimo jednog dana, pune tribine, fair play, ponašanje na terenu i van njega i kvalitetnu igru, svesni da na tom putu moramo da idemo korak po korak. Prvi i najvažniji treba da usledi odmah. Novak Đoković neće učestvovati na turniru iz Master serije 1000 u Madridu, piše Marka. Srpski teniser tako drugu godinu u nizu neće učestvovati u Španiji, a posljednji put je igrao 2013. kada je ispao u drugoj rundi od Dimitrova i kada je imao nesuglasice sa publikom. Đoković je potvrdio učešće na humanitarnom danu u Madridu, a sljedeći turnir je Rim koji počinje 10. maja. Novak je ubedljivo prvi, a ove sezone osvojio je sve velike turnire Australian Open, Indian Wells, Miami i Monte Carlo. Drugoplasirani na ATP listi je Roger Federer. Ženska košarkaška reprezentacija Srbije otputovala je na Zlatibor gdje će naredne dve nedelje pripremati se za šampionat Evrope u Mađarskoj i Rumuniji. Srbija će se takmičiti u grupi sa Hrvatskom, Letonijom, Rusijom i Velikom Britanijom. Evropsko prvenstvo ima dodatnu težinu pošto predstavlja kvalifikacije za olimpijske igre u Riju. Svesne smo očekivanja, daćemo sve od sebe i takav pristup nam je u prethodnom periodu uvek donosio nešto dobro. Grupa je teška, očekuje nas velika borba, ali verujemo u naše snove, izjavila je selektor Marina Maljković. Šampionat Evrope održava se od 11. do 28. juna. Što se vremenskih prilika tiče, nažalost od sutra pogoršanje vremena uz pad temperature, kišu i pljuskove. U sredu oblačno i još hladnije sa povratak na temperature preko 20 stepeni Celzijusove skale očekuje nas tek sredinom narednog vikenda. Gledamo sada detaljnije vremensko, a zatim i bioprognozu. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u utorak očekuje oblačno i svežije vreme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Samo će u toku prepodneva na jugu i jugoistoku biti uglavnom suvo. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 15 stepeni, maksimalna dnevna od 17 do 23 stepena Celzijusa.
U sredu oblačno i hladno sa kišom i jakim severozapadnim vetrom, na višim planinama sneg. Posle podne u zapadnim i severozapadnima, uveče i u toku noći i u ostalim predelima razvedravanje. Maksimalna temperatura od 12 do 18 stepeni. U četvrtak nakon svežeg jutra tokom dana sunčano i toplije. Temperatura od 18 do 22 stepena Celzijusa. U petak prepodne pretežno sunčano i toplo. Posle podne i uveče na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperatura će biti od 20 do 25 stepeni Celzijusovih. U subotu promenljivo oblačno i malo svežije, ponekde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Najvažnije teme dana gledamo i na kraju ovih vesti. Svečana sednica vlade u rudarskom basenu Kolubara povodom prve godišnjice rada. Preminula je sedma žrtva salmonele iz doma za stare u Vranjiću. Broj poginulih u zemljotresu u Nepalu prema najnovijim podacima povećao se na 3700 ljudi. Ukrajina uvela sankcije protiv 35 ruskih političara, uključujući i Vladimira Putina. Deca sa autizmom uskoro će moći da izraze većinu svojih potreba. Novak Đoković neće igrati ni na ovogodišnjem turniru u Madridu. U Srbiji sutra oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavom. Poštovani gledalci, toliko od informacija iz zemlje, sveta i našeg regiona za ovo izdanje vesti. Hvala na pažnji i prijatno veče.